Iako je nedavno na sastanku s gradonačelnicima Tuzle i Bijeljine gradonačelnik Brčkog Siniša Milić, član SNSD-a, javno podržao predlog da trasa budućeg autoputa Beograd-Sarajevo ide preko Bijeljine i Brčkog, njegovi stranački poslanici u Skupštini distrikta su kod izjašnjavanja o predlogu deklaracije SDS-a s istim mišljenjem bili uzdržani. To neće, ocijenili su u SDS-u, uticati na partnerstvu u lokalnoj vlasti, ali... Nisu iznijeli uvjerljive razloge za svoje određenje da ne podrže rezoluciju, odnosno deklaraciju. Svakako bi nam bilo drago da su razumjeli ovu, čini mi se, značajnu deklaraciju, bez obzira što odlučivanje o trasi je na drugom mjestu. Mislimo da je vrlo važno da se opredijelimo i da drugi vide da smo mi zainteresovani za razvoj ove lokalne zajednice. U SNSD-u objašnjavaju svoju uzdržanost time da u deklaraciji nisu dovoljno zastupljeni usvojeni strateški interesi Republike Srpske u saobraćajnoj infrastrukturi. Tim dokumentima Brčko je locirano na trasi autoputa 5C, trasi puta koja povezuje Banja Luku i Beograd, a preko Modriče, Brčkog i Vukosavlja. Također je primjedba bila što se u tekstu deklaracije predviđa da se ona šalje samo u parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, a izostavljena je Narodna skupština Republike Srpske, a znamo da je infrastruktura u nadležnosti vlasništvu entiteta, a ne države. Brčko je, ističe dr. Purić, od vitalnog interesa za Republiku Srpsku i ključna tačka njenog integriteta, a to je uz regionalni i lokalni ekonomski interes i bio motiv za deklaraciju i predlog da obje trase od Banja Luke do Beograda i Beograda do Sarajeva idu kroz Brčko. Treba naglasiti da su poslanici sva tri naroda i stranaka koalicije i opozicije podržali deklaraciju SDS-a. Za nas je izuzetno neprincipijelno da se ne podrži deklaracija jednog koalicionog partnera od strane drugog koalicionog partnera o jednoj i nacionalnoj, a i lokalpatriotskoj izuzetno važnoj stvari, ali to možda najbolje govori o tome kako oni funkcionišu i na čemu se zasnivaju njihovi koalicioni principi, a mi od početka govorimo da se radi o neprincipijelnoj koaliciji da to nije koalicija političkih stranaka, nego koalicija nekoliko pojedinaca. Infrastruktura je, posjećaju obje strane, u nadležnosti entiteta. Da li je deklaracija ugrozila jedinu preostalu koaliciju SDS-a i SNSD-a u Republici Srpskoj, pokazat će razvoj inače složene političke situacije u brčanskoj vlasti.